Kijevski režim i mnogi evropske zemlje su spremne i čine mnogo kako bi se nastavio proces internacionalizacije ukrajinskog sukoba i uključio što veći broj zemalja, ocjenjuje portparol Kremlja. Ukrajina na sve načine pokušava da Južnu Koreju uvuče u sukob, izjavio portparol Kremlja Dmitri Peskov. Kijevski režim i mnogi evropske zemlje su spremne i čine mnogo kako bi se nastavio proces internacionalizacije ukrajinskog sukoba i uključio se što veći broj zemalja. Pratimo sve to, istakao je Peskov. Odgovarajući na pitanje novinara da li Kremlj strahuje da će Južna Koreja Ukrajini poslati oružje u svetlu objava o navodnom učešću severnokorejskih vojnika u sukobu, Peskov je poručio da na tu temu kao i ranije nema šta da izjavi. Osim toga, Peskov je istakao da kijevski režim i Zapad čine mnogo za internacionalizaciju sukoba u Ukrajini, kao što smo već rekli. Ranije je saopšteno da bi SAD i Južna Koreja mogle da donesu neophodne mere, uključujući podršku Ukrajini, polazeći od karaktera razvoja vojne saradnje Rusije i Severne Koreje. Prošle nedelje predsjednik Južne Koreje Yoon Suk-yeol razgovarao telefonom sa Volodimirom Zelenskim i tom prilikom su zemlje dogovorile da unaprede strateške konsultacije i koordinišu odgovor na navodno raspoređivanje severnokorejske vojske u zoni odgovornosti u zoni ukrajinskog sukoba, oprostite, koji su Moskva i Pjongjang ranije nazvali neosnovanim glasinama. Kandidat republikanske stranke na predsjedničkim izborima u SAD-u Donald Trump proglasio je danas pobedu, ocenivši da je reč o najvećoj političkoj pobedi nekog političkog pokreta. Pre toga Fox News, magazin Hill i još neki vodeći američki mediji proglasili su pobedu Trumpa. Donald Trump je osigurao pobedu na predsjedničkim izborima i osvojio drugi mandat. Objavio je i magazin Hill pozivajući se na podatke Decision Desk HQ. Decision Desk HQ je proglasio Trumpa pobednikom nakon što je sa osvojenom Pensilvanijom i Aljaskom dostigao tačno 270 elektronskih glasova potrebnih za pobedu. Trump je u odlučujućim trenucima obezbedio ključne glasove elektora iz nekoliko kolebljivih država, čime je postigao neophodnih 270 elektronskih glasova za svoju pobedu. Nakon što je osvojio Georgiju i Severnu Karolinu, Trumpova pobeda je proglašena i u Pensilvaniji, što znači da Kamala Harris, čak i da uzme sve ostale kolebljive države, ne može pobediti. Njegova kampanja se tokom cele trke oslanjala na podršku konzervativnih birača, jak odziv u ruralnim područjima i poruka povratka američkih vrednosti, kao i obećanja o jačanju ekonomije i obezbeđenje zemlje mu je donela pobedu. Donald Trump ima jednu karakteristiku koja je korisna za Rusku federaciju, a to je njegova nesklonost trošenju novca na saveznike koji se glupiraju, što uključuje i Ukrajinu, naveo je zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitri Medvedev, komentarišući pobedu Donalda Trumpa na američkim izborima. Trump ima jednu karakteristiku koja je za nas korisna. Kao biznismen do koske, on mrzi da troši novac na saveznike koji se glupiraju, na loše dobrotvorne projekte, kao i na proždrljive međunarodne organizacije. Toksična banderovska Ukrajina je u istoj kategoriji. Pitanje je samo koliko će Trump biti primoran da da za rat. Tvrdoglav je on, ali je sistem jači, napisao je Medvedev. Medvedev istakao da je uveren da će Volodomir Zelenski pesimistički reagovati na pobedu republikanaca, to jest Donalda Trumpa, na predsjedničkim izborima u SAD-u. U svakom slučaju, danas će zeleni ološ u Kijevu biti zatrpan do ušiju u beli prah, zaključio je bivši predsjednik Rusije. Prema izvještajima ruskih medija, ukrajinski kamikaza dron izveo je napad na Kaspijsku-rusku pomorsku bazu koja se nalazi na Kaspijskom moru u Dagestanu. Ovaj grad nalazi se oko 1000 km od teritorije pod kontrolom Ukrajine, što čini ovaj napad posebno značajnim u kontekstu ratnih dešavanja, ističe se u izveštaju. Kaspijske luke su od ključnog značaja za ruske vojne snage jer omogućavaju transport oružja iz Irana ka Rusiji, važna logistička linija za ruske vojne operacije. Ukoliko su ovi navodi tačni, napad bi mogao da predstavlja ozbiljan udarac za ruske vojne operacije i njihove snabdevne linije iz Irana, što bi dodatno zakomplikovalo situaciju za rusku stranu. Detalje o šteti ili eventualnim žrtvama za sada nisu poznati. Informacije se tek očekuju u narednim izveštajima. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski čestitao je danas republikanskom kandidatu za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donaldu Trumpu na pobjedi na izborima i rekao da veruje u nastavak snažne podrške te zemlje Ukrajini.
Radujemo se eri snažnih Sjedinjenih Američkih Država pod vođstvom predsjednika Trumpa, verujemo u nastavak snažne podrške Ukrajini u Sjedinjenim Američkim Državama, rekao je on, a prenosi Ukraine Forum. On je podsjetio na sastanak sa Trumpom koji je održan u septembru na kojem su detaljno razmatrane teme strateškog partnerstva između Ukrajine i SAD-a, plan pobjede i načini za da se okonča rat. On je istakao važnost uloge SAD u obezbeđivanju dugoročne političke i ekonomske stabilnosti. Prema njegovim rečima, Ukrajina kao jedna od najjačih vojnih sila u Evropi ostaje posvećena obezbeđivanju dugoročnog mira i bezbednosti na evropskom kontinentu, kao i u transatlantskoj zajednici uz podršku svojih saveznika. Ukrajinski zvaničnik se također raduje prilici da lično čestita predsjedniku Trumpu i razgovara o načinima jačanja strateškog partnerstva Ukrajine i SAD-a. Trump će postati najstariji predsjednik ikada izabran, budući da ima 78 godina, a ujedno i prvi poraženi predsjednik u 132 godine koji je osvojio još jedan mandat u Beloj kući i prva osoba osuđena za krivično delo koje je preuzela ovalni kabinet. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije izdalo je saopštenje u vezi sa predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama na kojima će prema preliminarnim podacima pobediti republikanac Donald Trump. Pobjeda na predsjedničkim izborima u SAD-u Donalda Trumpa, koji se vraća u Belu kuću posle četvorogodišnje pauze, svakako odražava nezadovoljstvo Amerikanaca kako rezultatima administracije Josefa Bidena, tako i izbornim programom Demokratske stranke, koju je predložio njen na brzinu predloženi kandidat u liku potpredsjednika Kamale Harris umjesto aktualnog šefa države. Uprkos snažnoj propagandnoj kampanji koju su protiv Donalda Trumpa pokrenuo demokrate koristeći administrativne resurse uz podršku liberalnih medija, republikanski kandidat iza sebe ima iskustvo prvog predsjedničkog mandata i oslonio se na pitanje ekonomije i ilegalne migracije koje su zaista zabrinjavajuće za razliku od globalističkog kursa Bele kuće. U ovim uslovima čak ni hronične mane američke demokratije, pod znacima navoda o demokratije, sa njenim arhaizmom i nedosljednošću sa savremenim standardima direktnih, fair i transparentnih izbora nisu pomogle vladajućoj grupi da spreči poraz Kamale Harris. Ovo, međutim, ne menja duboku građansku podelu u Sjedinjenim Državama gdje je biračko telo gotovo ravnomjerno podeljeno. U stvari, reč je o konfrontaciji između demokratskih i republikanskih država kao i pristalica progresivnih i tradicionalnih vrednosti. Može se očekivati da će povratak Donalda Trumpa podstaći pojačanu unutrašnju napetost i ogorčenost suprotstavljenih tabora, kaže se u saopštenju Ministarstva inostranih poslova Ruske Federacije. Nemamo iluzija o izabranom američkom predsjedniku koji je dobro poznat Rusi i novom sastavu kongresa gdje republikanci prema preliminarnim podacima dobijaju prednost. Pripadajuća politička elita u Sjedinjenim Državama bez obzira na partijsku pripadnost drži se antiruskih stavova i linije obuzdavanja Moskve po znacima navoda. Ova linija ne podleže fluktuacijama u domaćem političkom barometru u Sjedinjenim Državama, bilo da je reč o Americi na prvom mestu, kako ga tumače Donald Trump i njegove pristalice, ili o svetskom poretku zasnovanom na pravilima demokrata. Rusija će raditi sa novom administracijom kada se ona registruje u Beloj kući, čvrsto braneći ruske nacionalne interese i fokusirajući se na postizanje svih ciljeva specijalne vojne operacije. Naši uslovi su nepromijenjeni i dobro poznati Vašingtonu. Glavnokomandujući oruženih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski iznio je danas tvrdnje da je od početka ukrajinske operacije u Kurskoj oblasti Rusije ruska vojska izgubila skoro 21.000 vojnika. Za skoro 3 mjeseca operacije, zaključno sa 5. novembrom 2024. godine, gubici neprijatelja na Kurskom pravcu u ljudstvu iznose 20.842 ljudi, od čega likvidiranih 7.905, ranjenih 12.220, zarobljenih 717, objavio Sirski na Facebooku. Također dodao je, u istom periodu uništena je 1.101 jedinica naoružanja i vojne opreme ruske vojske, uključujući 54 tenka, 276 borbenih oklopnih vozila, 107 topova i minobacača, 5 protiv avionskih topova i 659 jedinica automobilske opreme. Sada Rusija želi da se ukrajinske trupe povuku sa ove teritorije. Neprijatelj je tamo koncentrisao oko 45.000 vojnika i pokušava da poveća njihov broj. Ruska federacija nema dovoljno trupa u ovom pravcu, pa pokušava da privuče trupe iz Severne Koreje, zaključio je Sirski. Da li su ovo realne brojke ili ne, ostavljamo vama da sami prosudite.
Donald Trump, koji je odneo pobedu na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, već ima dugačak spisak osoba koje planira da kazni, prenosi Politiko. Godinama je Trump u svojim govorima i objavama na društvenim mrežama pozivao na progone, hapšenja, deportacije, pa čak i smrtne kazne za svoje političke protivnike, kritičare i predstavnike medija, piše Politico. Prema informacijama ovog američkog magazina, Trumpova lista za osvetu uključuje aktualnog predsjednika Joea Bidena, potpredsjednicu Kamalu Harris, bivšeg predsjednika Baracka Obamu, bivšu državnu sekretarku Hillary Clinton, osnivača Facebooka Marka Zuckerberga, kao i 51 obaveštajnog stručnjaka koji su potpisali pismo o laptopu Huntera Bidena, uz još mnoge druge istaknute američke političare. Sada kada je pobedio, ima narodni mandat i moć da započne realizaciju svoje platforme za kažnjavanje, navodi se u članku. Trump je, uprkos očekivanjima o dugoj i napetoj borbi, već oko 2 sata po vremenu Vašingtona proglašen pobednikom predsjedničkih izbora. Prema podacima nekoliko vodećih medijskih izvora koji prate rezultate, Trump je pobedio u svim ključnim državama. Nakon objave pobjede, Trump se obratio pristalicama na Floridi i proglasio svoju pobedu. Prema izveštaju Fox Newsa, Trump je osvojio 277 elektronskih glasova, premašivši potrebnih 270 za pobedu. Američki list Hill i ugledna agencija za predikciju izbornih rezultata Decision Desk HQ također su ga proglasili pobednikom. Magazin Time objavio je drugo novembarsko izdanje sa Trumpovom slikom na naslovnici, snimljenom tokom njegove pobedničke besede. Na snimcima koji su nedavno objavljeni prikazana je precizna akcija ruskih snaga protiv velikog uporišta 36. brigade mornaričke pišadije oruženih snaga Ukrajine u blizini naselja Ivoljanskoje kod Sumija. Nakon izviđenja terena usledio je raketni udar, a ciljevi su dodatno pogođeni raketnim sistemima višestrukog lansiranja. Prema vojnim izveštajima, ukrajinske snage nastavili su sa okupljanjem u velikim grupama, što je očigledno deo njihove strategije. Međutim, nakon prvih udara zavladala je panika, zbog koje su mnogi vojnici izašli iz svojih zaklona, što je rezultiralo značajnim gubicima. Prema preliminarnim podacima, uništeno je 9 borbenih vozila pešadije BVP, 5 oklopnih transportera BMP, 1 samohodna haubica Gvozdika, 11 teretnih vozila i oko 100 pripadnika oruženih snaga Ukrajine. Kompletnu akciju ruskih snaga možete pogledati na linku u opisu ovog videa. U Ukrajini strahuju da bi stvarno podrška Sjedinjenih Država mogla prestati nakon što republikanac Donald Trump preuzme dužnost, piše Financial Times, pozivajući se na intervjuisane zvaničnike i vojno osoblje. Šef frakcije Sluge narodu Vrhovne radi Davide Rahami je u komentaru za Financial Times napomenuo da nova dinamika definitivno dolazi. Zamjenica premijera za evropske integracije Olga Stefanišina rekla je da bi Trump definitivno mogao da orkestrira više političkog zamaha u korist Kijeva. Istovremeno, izvor Financial Timesa u ukrajinskom ministarstvu odbrane rekao je da se mnoge vojne zemlje plaše da će pomoć SAD-a prestati i da ćemo izgubiti barem Donbas. Za nas podrška SAD-a znači život ili smrt, rekao je drugi vojni izvor za Financial Times. Iako obrada glasova nije završena, proračuni New York Timesa i Reutersa ukazuju da je Donald Trump odneo ubedljivu pobedu na predsjedničkim izborima u SAD-u. Republikanac je proglasio pobedu, a svetski lideri su počeli da mu čestitaju. Prethodno je Trump više puta obećavao da će rešiti konflikt u Ukrajini što je pre moguće. Po njegovom mišljenju, krivicu za eskalaciju snose aktualni predsjednik Joe Biden i njegova administracija. Trump je 28. oktobra na mitingu u Njujorku rekao da je Vladimir Putin smatrao Sjedinjene Američke Države tigrom od papira nakon što je američka vojska napustila Afganistan bez dostojanstva i snage. Kladionice su počele da prihvataju opklade na temu da li će Donald Trump, koji pobeđuje na izborima u SAD-u, moći da reši ukrajinski sukob u roku od 90 dana. Prema podacima velikog servisa za klađenje Polymarket, takva verovatnoća će se procenjuje na 45% i nastavlja da raste. Uspjeh će biti ako Rusija i Ukrajina proglase primirje i prekid vatre ili reše problem sporazumom. Vojni ekspert Mihail Hodarenok, govoreći o Trumpovom obećanju da će rešiti sukob u roku od 24 sata, podsjetio je da je do 20. januara 2025. godine republikanac neće imati nikakva ovlašćenja, tako da ostaje da vidimo da li će probati i uspjeti pre nego što stupi na svoju dužnost.